Ubuduće će korisnici socijalnih davanja sa područja Tuzlanskog kantona imati jasno utvrđen datum isplate. Sve zahvaljujući instrukciji Ministarstva financija na koju je vlada Tuzlanskog kantona na današnjoj sjednici dala svoju saglasnost. Od 13 oblika socijalne zaštite, 8 njih će biti isplata do 5. u mjesecu za protekli mjesec. Potrebno je naglasiti da centri za socijalni rad gradova i općina u stvari imaju obavezu da do 20. obrade podatke, da zaključe spiskove i da ih dostave u Ministarstvo za rad i socijalnu politiku, nakon čega Ministarstvo za rad i socijalnu politiku ima obavezu da do kraja mjeseca, do 30. ili 31. u zavisnosti koliko je dana u mjesecu, te podatke objedini, ažurira, unese u sistem i dostavi Ministarstvu financija na isplatu. Ministarstvo financija u skladu sa raspoloženim sredstvima, a najdalje do 5. će izvršiti uplatu svim korisnicima na njihove račune. Pomenuti rokovi za isplatu mogu biti kraći ako akteri procesa ranije završe svoj dio posla, ali ne mogu biti probijani, naveo je ministar i dodao da je najveća odgovornost sada na centrima za socijalni rad. Dobre vijesti stižu i sa nedavnim požarom zahvaćenu farmu Milo Selo, kojoj je vlada Tuzlanskog kantona odobrila 100.000 maraka za refundaciju bruto plaća za 2 mjeseca, kao i subvenciju za nabavku hrane za održavanje stočnog fonda na farmi. Ništa manje dobra nije ni vijest o podršci održavanju nekategorisanih cesta. Danas kroz rješenje o unutrašnjoj preraspodjeli omogućili da se oblast cestogradnje, za kad su pitanje lokalne ceste i ono što znate što je definisano u budžetu 3.800.000, da smo danas namakli dodatnih 465.000 konvertnih maraka kako bi se svi pristigli projekti kad je u pitanju lokalne ceste na području svih lokalnih zajednica na području Tuzlanskog kantona uspješno i realizovali. S obzirom na sve učestalije poplave i činjenicu da zbog neuređenosti dijela korita spreče u Lukavcu stradaju stambeni industrijski objekti kao i put Tuzla-Doboj, prihvaćen je prijedlog Agencije za vodno područje Save o učešću Tuzlanskog kantona u finansiranju regulacije korita spreče od regulisanog dijela do ušća Jale faza 1 u dužini 600 metara i još 100 metara prelazne dionice. Vlada i resor ministarstva su dostavili prijedlog da učestvujemo u realizaciji ovog projekta od sredstava vodnih naknada i učešće po ovom sporazumu je predviđeno učešće kantona u iznosu od 700.000 maraka, dok je Agencija za vodno područje rijeke Save obezbijedila 950.000 maraka. Vlada je utvrdila i smjernice ekonomske i fiskalne politike Tuzlanskog kantona za period 2023-2025. godina. Data i prethodna saglasnost na odluku Senata Univerziteta u Tuzli o broju studenata za upis u prvu godinu prvog integrisanog prvog i drugog ciklusa studija te drugog i trećeg ciklusa studija na fakultete Akademije Univerziteta u Tuzli u akademskoj 2022-2023. godini. Prema ovoj odluci upis studenata visokoškolska ustanova može vršiti isključivo na studijske programe koji su prošli postupak licenciranja i koji u akademskoj 2022-2023. godini posjeduju važeće licence.